Izlužbom Velika Kikinda od varoši do grada u razvoju Kikinde do dobijenja statusa grada 1893. godine, Narodni muzej dao je upečatljiv doprinos programu Nedelja grada, kojim se ove sedmice obeležava godišnjica dobijenja statusa grada. Kustos istoričar Vladislav Vujin, autor multimedijalne izložbe, potrudio se da sugrađane podseti na slavnu prošlost Kikinde i njenih znamenitih građana. Zainteresovani mogu da vide najstarije i najznačajnije dokumente o Velikoj Kikindi, raritetne eksponate, ali i portret znamenitog gradonačelnika Živka Bogdana. Naslikan je 1903. godine kada je Bogdan dobio ugarsku plemićku titulu. Interesantno je da je portret u ovoj istoj sali bio izložen do početka Prvog svetskog rata, a onda je pre 20. godina pronađen na tavanu jedne kuće u centru Kikinde. Izložba je multimedijalna, sadrži jedan kratak film sa najznačajnijim događajima koji su se desili u tom periodu i sadrži jedan, da kažemo, jednu kraći film koji predstavlja razglednice iz tog perioda, odnosno kako je to nekada Kikinda izgledala. Ono što je interesantno na izložbi jeste zastava Velikog Kikinskog distrikta. Sada sa malo detaljnijim objašnjenjima negde mislimo da i kustos istoričar mislio da treba da objasnimo i zašto grb i zašto on tako izgleda i kako izgledaju grbovi u nekim drugim mestima u Evropi iz tog vremena. I ono što nam je posebno zadovoljstvo, realizovali smo u saradnji sa Istorijskim arhivom Kikinda, su izložene povelje, dakle i varoške povelje i povelja koje je Marija Terezija dodelila gradu i jedan prepis povelje iz 1819. godine. To jeste jedinstvena prilika da se povelje vide na jednom mestu. One nikad nisu izlagane zajedno, jesu izlagane pojedinačno, ali u vrlo kratkom vremenskom periodu, dakle vrlo ograničeno i građani nemaju priliku da ih vide. Zahvaljujući istorijskom arhivu, našoj saradnji sa istorijskim arhivom, građani će ove povelje moći da vide do subote, odnosno zaključno sa subotom u periodu od 10 ujutru do 8 uveče i nadamo se da će iskoristiti priliku jer ta četiri dokumenta jesu najznačajnija dokumenta u istoriji Kikinde. Posetiocima su na otvaranju izložbe u svečanoj sali Narodnog muzeja pažnju privukli i planovi gradske kuće koje nikada do sada nisu izlagani. Svoje utiske u izložbi Velika Kikinda od varoši do grada sa nama je podelila i pomoćnica gradonačelnika Stanislava Hrnjak. Ovo je jedna veličanstvena izložba priređena u čast obeležavanja dobijenja statusa grada. Ono što je večeras priredio Narodni muzej u saradnji sa Istorijskim arhivom jeste upravo slika naše istorije iz perioda kada je Velika Kikinda bila varoš do dobijanja statusa grada 1893. godine. Vi ćete ovde videti zaista veoma značajna dokumenta za razvoj Kikinde kao varoši u tom periodu. Prikazan je jedan kratak film u kom je predstavljeno sve ono što je bilo najznačajnije za razvoj varoši u grad, a to je izgradnja železnice, izgradnja Bonove fabrike, mlina, bune, dobijanje određenih privilegija. Ja zaista mislim da je ovo izložba u okviru koje se vidi da je istorija razvoja Velike Kikinde i varoši do onog Kikinde grada nešto što je odisalo bogatstvom, marljivošću ljudi i mislim da stvarno je ovo prilika da od večeras pa naredno 4 dana naši sugrađani sa svojim gostima dođu, posete Narodni muzej i uživaju u ovim prelepim eksponatima. Samo za ovu priliku domaćani su omogućili Kikinđanima da izađu na balkon kurije i uživaju iz te perspektive u pogledu na gradski trg. To će moći da čine i narednih dana tokom trajanja izložbe.